JNA iz Valjeva, RS iz Lazarevca i SM iz Lajkovca upravljali su vozilima u kojima su pripadnici regionalnog centra granične policije pronašli 12 ilegalnih migranata iz Sirije i Pakistana. Vozila su otkrivena 11. maja u blizini Hajdukova, nedaleko od srpsko-mađarske granice. Zbog sumnje da su počinili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi, protiv trojice vozača podnete su krivične prijave, saopštilo je Osnovno javno tužilaštvo u Subotici. Protiv JN i RS je podneto rešenje o zadržavanju do 48 sati. Krivična prijava podneta je i protiv MK iz Sirije, koji se tereti da je izvršio krivično delo falsifikovanje isprave. Pripadnici granične policije utvrdili su da je ovaj putnik posjedovao falsifikovanu ličnu kartu Republike Slovačke i njemu je određen pritvor u trajanju od 48 sati.